ranije s referendumom, a sada u pisaču povjerenstva i to možda momentirati. Budući da je prije nekoliko dana službeno proglašen kraj epidemije, to je trenutak u kojem se podvlači crta i pravi trenutak da se utvrde odgovornosti ili zasluge, ako se pokaže da su sve radili savršeno, pošteno, blagovremeno, utemeljeno na znanosti, na ono što se događa. Dakle, mi smo krenuli u referendumsku inicijativu koja je imala dvije točke. Prva, da se u ljudskim pravima i slobodama mora odlučivati dvotrećinski, a ne nadpolovično, i druga, ukidanje COVID potvrda, za koje se pokazalo ne samo da su bile besmislene, nego opasne. Preko njih se unosio virus staračke domove i bolnice. Naš zastupnik Miro Bulj kao gradonačelnik Sinja nije dozvolio u gradu Sinju da se zahtijevaju COVID potvrde. Bio izložen strašnim medijskim pritiscima i tužbama. Te tužbe listom sada dobiva. U Sloveniji imamo situaciju da Ustavni sud presudio da se građanima moraju vratiti kazne koje su im naplaćivane zbog sličnih stvari. Dakle, blagovremeno smo reagirali sami pod nevjerojatnim političkim pritiskom i medijskim. Ne samo vladajućih, nego i kolega iz oporbe koji su nas javno nazivali sijačima smrti i profiterima na smrti. Da bi oni danas znakovito ušutili oko svega.